Dvojica Bilećina Miloš Vuković, star 34 godine, i Petar Kapor, 22-godišnji, poginuli su u saobraćajnoj nesreći oko 2 sata posle ponoći na magistralnom putu Bileće-Gacko u selu Bijela Rudina. Kako je potvrđeno u okružnom tužilaštvu Trebinje, u direktnom sudaru na stradalicu Miloš Vuković, koji je upravljao vozilom Audi A6, i Petar Kapor, koji je upravljao BMW-om X3, u kojem se nalazio i suvozač, koji je zadobio teške tjelesne povrede, ali koji životno nije ugrožen. Jutros oko 2:15 na magistralnom putu Gacko-Bileće u mjestu Bijela Rudina došlo je do teške saobraćajne nezgode u kojoj je s jedne strane učestvovalo vozilo Audi tipa A6 kojim je upravljao MV, 88. godište iz Bileće, koji se kretao iz pravca Gacka, i sa druge strane vozilo BMW serije 3 kojim je upravljao licencijala PK 99. godište, takođe iz Bileće. Od zadobijenih povreda na licu mjesta su stradali vozači, smrtno stradali vozači, dok je suvozač u vozilu BMW sa teškim tjelesnim povredama prebačen u opštu bolnicu Trebinje i trenutno je stabilno i van životne opasnosti. Nastradali mladić Miloš Vuković, vozač Audija A6, rođen je 1988. godine, dok je Petar Kapor, vozač BMW-a, rođen 1999. godine. Za sada je poznato da je uzrok ove tragične nesreće neprilagođena vožnja, a u ponedeljak će biti obavljena analiza krvi na prisustvo alkohola.